Ovo su vesti za petak 3. septembar. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je pomoćnike generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Miroslava Jenču uz poruku da su Ujedinjene nacije najznačajnija međunarodna organizacija od važnosti za pitanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta Srbije, te da će se Srbija uvek dosledno zalagati za poštovanje principa međunarodnog prava i rezolucija Saveta bezbednosti. Sa delegacijom Ujedinjenih nacija razgovarali su i ministar Selaković i predsednik Skupštine Dačić. Dvojica sagovornika su razgovarali o situaciji na Zapadnom Balkanu i saglasili se da su Srbija i Ujedinjene nacije partneri u očuvanju mira i stabilnosti u regionu. Predsednik Vučić je rekao da Beograd ostaje posvećen nastavku dijaloga sa Prištinom i pronalaženju kompromisnog rešenja za pitanje Kosova i Metohije. Prema poslednjem preseku u Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 3623 osobe od 16190 testiranih uzoraka. Od posledica zaraze preminulo je još 17 ljudi. Na respiratoru se nalazi 87 pacijenata. Dok gotovo polovina građana nije primila ni prvu dozu vakcine, interesovanje za treću dozu je solidno, ali takođe nedovoljno. Struka ukazuje da nemamo dovoljno vakcinisanih i imunih osoba u populaciji, a mere se ne poštuju jer se ne nose maske. Svim prvacima na teritoriji Staropazovačke opštine već tradicionalno uručeni su udžbenici kao i pokloni u vidu pribora neophodnog za mališane. Predsednik opštine Đorđe Radinović posetio je osnovnu školu Slobodan Savković u Starim Banovcima i tom prilikom lično uručio iste za ukupno 62 najmlađa školarca. Neophodne udžbenike i školski pribor, kako bi najmlađi osnovci mogli nesmetano da prate nastavu, jutro su podeljeni i u osnovnoj školi Simeona Radnicki u Staroj Pazovi i osnovnoj školi Milan Hadžić u Bojki, koje je posetila Nataša Mićić, predsednica Skupštine opštine Stara Pazova. Ove godine osnovne škole na teritoriji Staropazovačke opštine broje ukupno 615 prvaka i svi će dobiti pomenute poklone koje je obezbedila lokalna samouprava. Završen je prvi krug konkursa o dodeli besplatnih autosedišta za decu rođenu u periodu od 1. januara do 30. aprila 2021. godine. Zaključak o dodeli besplatnih autosedišta roditelji mogu pogledati na sajtu opštine Stara Pazova. Besplatna autosedišta podeljena će biti naredne nedelje i to prema sledećem rasporedu. U Belegišu utorak 7. septembra od 10 do 12 časova u prostorijama mesne zajednice Belegiš. U Starim i Novim Banovcima biće to u sredu 8. septembra od 10 do 12 časova na platou ispred Doma kulture u Novim Banovcima. U Staroj Pazovi besplatna sedišta podelit će u četvrtak 9. septembra od 10 do 11 časova na Trgu doktora Zorana Đinđića. U Novoj Pazovi sedišta će podeliti u petak 10. septembra u vremenu od 10 do 12 časova na platou ispred bioskopa u Novoj Pazovi. U Golubincima sedišta će podeliti u petak 10. septembra u vremenu od 13 do 14 časova u prostorijama mesne zajednice Golubinci. Kada je u pitanju Vojka, također će sedišta biti podeljena u petak 10. septembra u vremenu od 10 do 12 časova u prostorijama mesne zajednice Vojka. Opština Stara Pazova i Savet za bezbednost saobraćaja i u narednom periodu nastavit će brigu o bezbednosti najmlađih putnika sa teritorije opštine Stara Pazova. U Bojki je sinoć počela 30. likovna kolonija Cosmic Art Ljubiša Marić. Ovu manifestaciju, koja je od posebnog značaja za opštinu Stara Pazova, otvorila je Nataša Mićić, predsednica Skupštine opštine Stara Pazova, a u ime domaćina, goste i brojnu publiku pozdravila Jelena Inđić, predsednica Saveta mesne zajednice Vojka. U kulturno-umetničkom programu učestvovali su tamburaši Ljubinka Lazića, kao i učenici njegove muzičke škole iz Vojke. Ove jubilarne godine na likovnom sazivu učestvuje 33 slikara i vajara, od kojih je 27 već dolazilo, šestoro učestvuje po prvi put. Neki su počeli da stvaraju još juče, a svi će raditi do nedelje, kada će novonastali radovi biti izloženi. U prethodne tri decenije nastalo je skoro 700 umetničkih radova. Prostor Doma kulture je otvoren za sve ljubitelje likovne umetnosti koji hoće da posete ove umetnike.
Roman Angeline Petrović pod nazivom Iznutra u prostorijama biblioteke u Novoj Pazovi napravio je prve korake. Ovaj psihotriler, deveta je publikacija poznate književnice, a književno veče u Novoj Pazovi bila je i prilika za osvrt na Angelinin prethodni roman U spavanku za mrtve. Moderator večeri bila je bibliotekar Ljiljana Sekimić, dok je odlomke čitala bibliotekar Marija Vučković. U prostorijama biblioteke Petar Petrović Njegoš bila je odabrana, ali veoma radoznala publika, koja je pred kraj druženja imala mnoštvo pitanja kao i reči hvale. Gudači Svetog Đorđa osnovani su 1992. godine i od tada do danas više generacija najeminentnijih umetnika činile su ovaj kamerni ansambl koji za sebe ima preko 1600 nastupa u zemlji i inostranstvu kao i mnogo audio i video zapisa. Kamerni orkestar Gudači Svetog Đorđa po drugi put dolazi pred staropazovačku publiku. Koncert će biti u porti hrama Svetog proroka Ilije u nedjelju u 19 časova. Nastupit će 20 gudača pod dirigentskom palicom Srđana Sretenovića, dok će solisti biti Marko Josifovski violina i magister Ljubinko Lazić kontrabas. Gudači će izvesti dela čuvenih kompozitora Čajkovskog, Mozarta, Griga i Botesinija, a publiku će koncertom voditi glumac Svetislav Bule Goncić. Organizatori nesvakidašnjeg događaja su Centar za kulturu Stara Pazova i Hram Svetog proroka Ilije, dok je generalni pokrovitelj koncerta opština Stara Pazova. Ulaz je slobodan. Banovci za Stefana naziv je humanitarne akcije koja će u subotu 4. septembra u 17 časova biti organizovana na sportskim terenima na Kablaru. U dvočasovnom kulturno-sportskom programu učestvovaće KUD Izvori starih Banovaca, Umetnički centar Adađo Novi Banovci, Udruženje žena Mimoza, Školica sporta Mungos iz Novih Banovaca i Košarkaški klub Dunavi starih Banovaca. Za ozdravljenje Stefana Subotića iz Belegiša, kome je do sredine septembra potrebno na računu 400.000 evra, tom prilikom biće održan i mini bazar ručnih radova i hrane. Posetioci će dobrovoljnim prilozima moći da pomognu Stefanu da konačno pobedi leukemiju. Organizatori humanitarne akcije, koja će okupiti oko 400 učesnika, je KUD Branko Radičević iz Novih Banovaca. Stefanu možemo pomoći i slanjem SMS poruke 360 na 30 30. U četvrtom kolu Srpske lige Vojvodina fudbaleri Jedinstva će u subotu u Staroj Pazovi ugostiti trećeplasiranu ekipu Borca iz Sakula, dok će fudbaleri Omladinca svoju utakmicu odigrati u Pančevu protiv ekipe Dinamo 1945. Fudbalski klub Feniks 1995 iz Stare Pazove gostuje u Bečeju ekipi OFK Bečej 1918. U četvrtom kolu Vojvođanske lige Grupe Jug Radnički će u subotu u Novoj Pazovi dočekati Novosadski Indeks. Dunav gostuje u Rumenki, a Podunavac u nedjelju u Donjem Tovarniku. U četvrtom kolu Sremske lige Sremac iz Vojke u nedjelju igra u Beški protiv Hajduka, a Jadran u Golubincima dočekuje Železničar iz Inđije. Sve tri utakmice igraju se od 16.30. Za vikend se očekuje toplije vreme do 27 stepeni, ali je na jugu ponegde moguća kratkotrajna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Pratili ste vesti za petak 3. septembar. Hvala vam na pažnji.